Mljekari ne odustaju od podsticaja od 30 feniga po litru mlijeka. Poručuju, troškovi su veliki i cijena mlijeka mora ići gore. Mi proizvođači mlijeka nismo zadovoljni sa otkupnom cijenom, jer ipak proizvesti 1 litar mlijeka za 57 feniga je nerealno. Moja proizvodnja je negdje na 9500 litara po grlu u laktaciji, što predstavlja zapadnoevropski vrlo vrijedan rezultat. Nema nikakvog razloga da budemo loši nego li to zapadnoevropski farmer. Farmeri traže veća sredstva i po ostalim stavkama. Podsticaj za tovnu junad 300 maraka, za priplodne junice 300 maraka i nešto ćemo više tražiti za regresirano gorivo. Mi računamo negdje još plus 10 feninga za stočare, jer ipak mi imamo ratarstvo plus stočarstvo i mislim da je to predlog realan. Nedopustivo i kašenje podsticaja. Sada farmeri čekaju novac već 3 mjeseca. Taj nam je podsticaj dođe kao nešto što možemo da ulažemo, jer sa samim dohotkom od mlijeka, od mljekarije, para ne možemo održati i proizvodnju i ulaganja i tome slično. Tako da je upravo neophodno da nam bar to mjesečno bude. Otkupna cijena tovnih junadi je pala, bila je 4 marke i 10, a sada je 3,80 po kilogramu. Iako resorna ministarstva se hvale povećanim izvozom govedine, u Semberi nema ko da kupi bikove. Trenutno nema otkupa na našem području i dosta ima bikova koji nisu otkupljeni, odnosno farmeri već trpe štete tovom tim. Mi što radimo, to odrađujemo savjesno i naše da tog bika utovimo, a kad dođe do prodaje, ja mislim da ipak država tu treba da odradi. Usvajanje strategije ruralnog razvoja Bosne i Hercegovine na raspolaganju je proizvođačima 30 miliona evra IPA fondova. Farmeri ističu da o tome nemaju dovoljno informacija i da vlasti treba na vrijeme da reaguju, jer cilj je spasiti poljoprivredu.